Marija, mi ćemo pričom da prošetamo i do sjevera. Sada ćemo saznati koliko je turista u Mojkovcu ovih dana, odakle su i sa kojim manifestacijama turistička organizacija planira da ih privuče. Direktor turističke organizacije Radonja Vuković je sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Pa ima li turista u Mojkovcu? Kakva je sezona? Pa turista u Mojkovcu ima i možemo biti zadovoljni ovom sezonom, iako zbog nekih određenih okolnosti nije sve baš najbolje, ali rezultati nam i brojke govore da je u istom ovom periodu prošle godine bilo duplo manje gostiju, tako da sezona je, možemo slobodno reći, dobra. Problema ima sa putem Đurđevića Tara, koji je djelimično otvoren za turiste u periodu 12 do 2. To nam pravi velike probleme, pogotovo turističkim uposlenicima koji rade i žive samo od turizma, a veliki je broj njih na tom potezu. Tako da, vjerovatno bi sezona bila još mnogo bolja. Međutim, ono što je pohvalno i što moramo stvarno naglasiti, da je taj problem koji je na Đurđevića, odnosno u Sokolovini, mjesto Sokolovina, je po prvi put počeo da se radi trajno. Odnosno, kad ga završimo, više nećemo imati problema. Mi smo svake godine razmišljali o tome da li će se desiti odron ili da li ćemo imati sezonu. Svake godine u januaru, februaru, kada se otope snijeg i kada počnu kiše, mart dođe do odrona. Uvijek je put bio u prekidu. Tako da nadamo se od sljedeće godine da će to biti sanirano, završeno, trajno i da više nećemo razmišljati o tome. U kakvom je trenutno stanju taj put? Je li tu bezbjedno prolaziti? Pa ja sad nisam stručnjak za to, ali ukoliko su ljudi koji rade i koji izvode radove nama dali saglasnost za ta dva sata, oni se maksimalno trude da sve to obezbijede i da bude maksimalno bezbjedno za sve učesnike saobraćaja. Za sada, hvala Bogu, nismo imali nikakav eksces. Nadam se da će tako biti i do kraja sezone. Ali ste očekivali možda i gore brojke u odnosu na taj problem koji imate. Za sada je situacija što se tiče sezone zadovoljavajuće, da kažem. Naravno, očekivali smo, kada znate da vam je najatraktivniji dio puta, odnosno kanjon Tare koji je poznat u svijetu i svi gosti koji dolaze u Mojkovac, 90% dolaze zbog toga, zbog mosta na Đurđevića Tari, rafting, kajak, manastir Dobrilovina, zatim Crna Poda, sve vam je to odsječeno. Mi smo očekivali da nam ova sezona bude fijasko. Međutim, hvala Bogu, nije tako. Sezona je mnogo bolja nego prošla i nadamo se da će tako ostati do kraja ljeta. Odakle su vam gosti? Jesu li to oni tradicionalni koji dolaze svake godine ili ste uspjeli da privučete još neko novo tržište? Pa znate kako, gosti koji dolaze u Mojkovac su 95% stranci, pogotovo sa njemačkog govornog područja, Njemačka, Austrija, zatim Francuska, Velika Britanija, Holandija, Belgija. To su gosti koji vole aktivni odmor, koji vole prirodu. Ono što se mi trudimo jeste da našu marketinšku kampanju usmjerimo ka tim tržištima kako bi što više gostiju privukli. Velika prednost je što su naši ljudi gostoljubivi, gostoprimivi i turisti se osjećaju kao kod kuće. Kada pođu iz Mojkovca, oni svoje pozitivne utiske prenose tamo i uvijek se rado vraćaju i dovode nam još novih gostiju, prijatelja, rođaka i poznanika. Šta vole da rade kada su u Mojkovcu? Kakva je ponuda dnevnih aktivnosti? Pa, gosti kada dođu u Mojkovac, to su ljudi koji su zaljubljenici u prirodu. Oni vole taj aktivni odmor. Rafting, kajaking, paragliding, fly fishing, odnosno sportski ribolov, mušičarenje, zatim šetnje po planinama, vožnje bicikla, jahanje konja, quad ture. Sve ono što oni mogu da zamisle od aktivnog odmora, Mojkovac im pruža i može da se organizuje u Mojkovcu. Tako da su oni tu zadovoljni, obožavaju ta naša seoska domaćinstva, gdje mogu zajedno sa domaćinima i da rade i da osjete taj duh našeg sela, da vide kako to naši ljudi se na selu, da kažem, žive i rade, i to je ono što njih stvarno fascinira, i naša domaća hrana, naravno, gastronomija, to je ono što oni kod nas najviše obožavaju. Tako je. A vi ste se potrudili za ove vikend turiste da im ispunite to vrijeme. Već od narednog vikenda, je li tako, nas očekuju manifestacije. Šta nas zapravo do kraja ljeta očekuje? Pa naravno, mi smo se potrudili da ljeto bude bogato manifestacijama, što sportskim, što kulturnim, što muzičkim. Tako da, evo, recimo, do kraja ljeta, sad već u petak, počinje nam memorialni turnir u basketu 3x3. Slaviša Šljako Bajčeta, tradicionalni, već peti, šesti put se organizuje. Zatim, od 2. do 4. avgusta
imamo Mojkovac Fest gdje nam dolaze regionalne muzičke zvijezde. Ove godine 2. nam dolazi Kerber, 3. augusta nam dolazi Nataša Bekvalac, 4. Sergej Četković. Naravno, pobrinuli smo se da i najmlađi budu zastupljeni tu, tako da će sva ta 3 dana prije nastupa od 7 sati i pola 8 i najmlađi imati svoju zabavu. Također u tom periodu od 2. do 4. imamo Jadransko-Podunavski kup u fly fishingu gdje nam dolaze takmičari iz Hrvatske, Slovenije, Srbije, Mađarske, Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Također isto u tom periodu imamo i memorialni turnir Dragan Savić u fudbalu posvećen ocu našeg slavnog fudbalera Stefana Savića. Sljedeći vikend, odnosno 9. i 10. imamo festival poezije Slova Slovenska u Pjesnikovoj dolini, također međunarodnog karaktera. 19. augusta imamo dane meda i zdrave hrane. Zatim krajem augusta organizujemo i paragliding show, odnosno paragliding kup. Trudit ćemo se da svima damo po nešto, da svi budu zadovoljni i da mogu da se pronađu u nekoj manifestaciji. Eto, bogato ljeto u manifestacijama. Hvala mnogo što ste jutros bili sa nama. Hvala vam.